svetitelju, oče naš Savo, moli Boga za nas, da se srpski narod oboži, složi i umnoži. Ti koji si angelski živeo, apostolski propovedao i mučenički se borio i stradao, čuj danas usklike male srpske dece u otadžbini i po celom svetu koja ti s ljubavlju pevaju. Sveti Sava Srbe voli, za Srbe se Bogu moli. Srpskom rodu daje krila, srpsku decu blagosilja. Pa kad čuješ danas ovakve usklike ljubavi i dece srpske na obe hemisfere, isprosi u Hrista Boga milost da se svi Srbi obože, slože i umnože. Tebi, duhovniče, koji si bio prvi ureditelj srpske crkve i ujedinitelj srpskoga naroda, molete danas sveštenici srpski izmučeni i napaćeni po razorenim hramovima i po spaljenim zadužbinama tvojim, po opustošenim selima i opustelim gradovima, ne ostavi nas, oče naš duhovni, no umoli blagoga Hrista da nam oprosti nemar naš i nemoć našu, te nas oboži, složi i umnoši. Tebi koji si blagoslovio i krunisao prve kraljeve srpske u Žiči i koji si na hrišćanskom temelju utvrdio kraljevinu srpsku, molimo se, Savo premudri, isprosi oproštaj i milost rodu tvome, te da oboži, složi i umnoži. Tebi, koji si se posle mnogotrudnog života upokojio pre 785 godina, mole se bezbrojne matere srpske nad svežim grobovima svojih sinova i kćeri. Savo sveti, roditelju naš duhovni, moli Hrista milostivoga da deca naša, pokošena prevremena kao neuzrelo žito, budu tamo gde si ti, u nebesnoj velikoj Srbiji, u raju sladosti, gde se ne zna za bolest, muku i smrt, i da se preostatak Srba na zemlji oboži, složi i umnoži. Tebi, koji si bio neustrašiv pobornik pravde Božije i dobre volje među ljudima i narodima i borac protiv svake laži i nasilja, mole se danas srpski vojnici i vojnonačelnici, pomozi nam, sveti oče Savo, sa svom nebesnom Srbijom, pomozi da istrajemo do kraja na putu koji vodi u život večni, kome si nas ti kao Hristov učenik naučio, i pomozi da se svi Srbi obože, slože i umnože. Tebi, narodoljupče, na tvoj dan pevati pohvale sav srpski narod, potišten, ponižen, ostavljen od ljudi, neopran od krvi svoje, jecajući u ranama po bolnicama i tamnicama, na zgarištima svojih domova, po gorama i zbegovima, po kulačama i pešterama uzdižeti molitve. Ne zaboravi nas, Savo, putevoditelju naš, no isprosi milost u svevišnjega Boga da upokoji i proslavi milione novomučenika vere tvoje i poštenja tvoga, braće i dece naše, a nas preostale na zemlji oboži, složi i umnoži. Tebi, učitelju učitelja naših, care careva naših i nastavniče duhovnika naših, plemiću Hristov, plemeniti oče Savo, ukrase naš i lepoto istorije naše, evo i mi sabrani danas u ovome hramu posvećenom tebi, u ovom velikom svetskom gradu, nejaki i grešni, siromašni u svem osim u gresima našim, tebi, evo, uzdižemo srca i molimo ti se. Kao dostojni i uvenčani svetac naš, moli se prečistom Bogorodicom
i svima svetima Hrista Boga za nas, da se obožimo, složimo i umnožimo. Amin.